Pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Egipta Basela Salaha, sa kojim je, kako je preneo, razgovarao o najvažnijim bilateralnim pitanjima kao i planovima koje će sa predsjednikom Al-Sisijem konkretizovati tokom predstojeće posete Egiptu. Vučić i Salah su razgovarali i o globalnim izazovima i njihovim implikacijama po međunarodne odnose. Naglasio sam da Srbije u regionu Zapadnog Balkana kao i Egipat na Bliskom istoku predstavljaju stubove stabilnosti i razvoja, te da je i u tom smislu naša saradnja od ogromnog značaja u širem geopolitičkom kontekstu, napisao je Vučić na svom Instagram profilu. Gradske izborne komisije objavljuju preliminarne rezultate lokalnih izbora u Srbiji. U većini gradova i opština lista okupljena oko SNS-a osvojila je najveći broj glasova i moći će samostalno da formira vlast. GIK u Nišu je saopštio da koalicija oko SNS-a ima 30 mandata, nakon čega je ova lista proslavila pobedu i saopštila da sa jednim mandatom Ruske stranke može da ima većinu za formiranje gradske skupštine. Opozicija osporava rezultat i zahteva uvid u kompletan birački materijal u Nišu. Izborne komisije su dužne da u roku od 96 sati od zatvaranja biračkih mesta objave izveštaj o rezultatima izbora. U Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru danas je Srđan J. osumnjičen za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić u potpunosti negirao izvršenje krivičnog dela. Njegovo saslušanje je počelo oko 10 časova i trajalo 3 sata, nakon čega su pripadnici policije izveli osumnjičenog iz zgrade tužilaštva i odveli do policijskog vozila. Dvogodišnja Danka Ilić je nestala 26. marta u Banjskom polju kod Bora. Telo još uvek nije pronađeno. Počinje zamena kompletne signalizacije na bivšem autoputu kroz Beograd, koji je prema novoj kategorizaciji motoput. Zelene table ćemo zameniti plavim tablama i ta zamena će trajati 50 dana, najavio je resorni ministar Goran Vesić, ističući da je na motoputu maksimalna dozvoljena brzina 100 km na sat, a kroz naseljeno mesto 80 km na čas. Zaustavna traka ostaje za sad otvorena samo za vozila hitnih službi. U prva tri mjeseca ove godine broj saobraćajnih nezgoda u kojima je bilo poginulih ljudi bio je veći za 2,6% u odnosu na isti period 2023. godine, objavio je danas Republički zavod za statistiku. Porast saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima van naselja je iznosio 23,8%. Broj lica nastradalih u prvom kvartalu ove godine bio je veći za 4,4% u poređenju sa istim periodom prethodne godine. Broj poginulih pešaka u prvom kvartalu ove godine bio je manji za 28,9% u odnosu na isti kvartal 2023. Centar za kulturu Stara Pazova svojim sugrađanima u junu mesecu obezbedio je događaje koje ne bi trebali da propuste. Godišnjim koncertom plesnog centra Dance Star Pazova počeli su kulturni događaji u junu, a do kraja meseca očekuje nas još obilje programa, i to brojni festivali, koncerti, izložba koja će se održati 6. juna u galeriji Mira Brtka, ali i projekcije najnovijih filmova, i to ponedeljkom i utorkom u Staroj Pazovi od 18.20 časova i sredom u Novoj Pazovi. 5. juna u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi maturanti osnovne škole Hero Janko Čmelik imaće svoj program od 18 časova. Od tri festivala koji se održavaju u junu, prvi je tri puta Đe festival dečijeg pozorišta, koji ove godine obeležava 30 godine i održat će se 7. i 8. juna u pozorišnoj sali Stara Pazova. Zatim sledi festival 20. vidovdanski susreti, koji će se održati 21., 22. i 23. juna. S
Srpski teniser Novak Đoković je pobedom protiv Argentinca Francisca Serondola postao teniser sa najviše pobeda na Grand Slam turnirima. Najbolji teniser svijeta je sinoćnom pobedom u osmini finala nad Serondolom došao do rekordne 370. pobede na Grand Slam turnirima. On je tako iza sebe ostavio Rodžera Federera koji ima 369 pobeda. Rafael Nadal je treći na večnoj listi sa 314. Đoković će četvrtfinale Roland Garrosa igrati protiv Norvežanina Kaspera Ruda. Niz medalja za srpsku reprezentaciju na Evropskom prvenstvu malokalibarskim oružjem u Osijeku nastavljen je i sedmog dana. Ženska juniorska selekcija Srbije u sastavu Emilije Punjavić, Staropazovčanka Aleksandra Havran i Anja Knežević osvojila je zlatnu medalju u disciplini trio trostav. To je četvrto odličje za naš tim na Evropskom prvenstvu. Vrijeme sutra promjenljivo oblačno i toplo sa dužim sunčanim intervalima, ponegde se očekuje i kratkotrajne kiše ili pljuskovi sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviše od 25 do 29 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.